Pred kraj dnevnika priča o još jednom od turističkih bisera Republike Srpske je Višegradu. Grad bogatog kulturno-istorijskog nasljeđa koji ima mnogo toga da ponudi i među ljepotama Republike Srpske ima posebno mjesto. Rijeka Drina, Ćuprija, grad djetinjstva Nobelovca Ive Andrića, Andrićgrad, Višegradska banja, manastir Dobrun, sve su to razlozi za posjetu Višegradu. Promovišemo bogato kulturno-istorijsko nasljeđe. Imamo tu sreću da odavde, od Ćuprije, šetnja nas vodi do Andrićgrada, drugog turističkog proizvoda koje je veoma važno i koje pravi jednu cjelinu. Na 5 kilometara od Višegrada, smještenu u gustoj borovoj šumi, nalazi se rehabilitacioni centar Vilina Vlas. Priroda je bogato obdarila ovaj lokalitet, znači obiljem guste crnogorične šume i svakako što je najvažnije, a to ste i pitali, termomineralnim vrelima, velike izdašnosti. Andrićgrad je turistički, kulturni, administrativni i edukativni kompleks smješten na poluostrvu između rijeka Drine i Rzava. Što se tiče smještajnih kapaciteta, raspolažemo sa 65 soba, odnosno to je tačnije 165 ležajeva. U našem kompleksu imamo bogatu gastronomsku ponudu. Ako želite da uživate u netaknutoj prirodi i zaboravite na sve vaše obaveze, predlažemo vam da prilikom posjete Višegradu planirate i vrijeme za cjelodnevni izlet brodom kroz kanjon Drine, drugi po veličini kanjon u Evropi. Dio ponude koji je najviše oduševio posjetioce grada, budući da mnogi ljudi i odavde, a i Srbiji uopšte nisu upoznati sa ljepotama kanjona rijeke Drine. Višegrad se može pohvaliti značajnim brojem smještaja. Na raspolaganju su hoteli, moteli i apartmani. Neizostavan dio je bogata gastronomska ponuda. Ne treba napominjati da se tokom godine održava niz manifestacija, kulturnih, sportskih i zabavnih. Sve je to razlog da posjetite Višegrad i uživate u turističkim sadržajima koje nudi.